Ono na što treba da budemo svi zajedno koji se bavimo poljoprivredom na ovaj ili onaj način, da budemo izuzetno ponosni i zadovoljni što smo uspeli da po prvi put obezbedimo nešto preko 8 milijardi dinara za svrhe poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva. Dakle, nikada veći budžet u sekretarijatu, 8 milijardi i oko 10 miliona dinara. Ono što bih napomenuo, budžet za 2016. godinu bi bio negde na nivou od oko 7,5 milijardi, dakle oko 500 miliona dinara veći budžet u 2017. godini. Ono što je najbitnije, ne želim sada da elaboriram ceo budžet, bit će prilike i na skupštinskoj raspravi koja se očekuje u naredne nedelje. Međutim, ono što je najbitnije jeste da će najznačajniji deo sredstava biti usmeren registrovanim poljoprivrednim gazdinstvima. Dakle, ova sredstva koja su uvećana u budžetu za 2017. godinu će ići kao direktni podsticaj, kao bespovratna sredstva registrovanim poljoprivrednim gazdinstvima, i poređenja radi, u 2016. godini bespovratna sredstva poljoprivrednih gazdinstva su bila na nivou nešto ispod 800 miliona dinara. Rebalansom budžeta smo mi opredelili još par desetina miliona dinara, pa smo prešli 800 miliona. Međutim, osnovna odluka u budžetu za 2016. je bila nešto ispod 800 miliona, a u 2017. godini očekuje se da taj iznos bude na nivou od blizu 1,4 milijarde dinara. Dakle, preko 70, skoro 80% povećanja finansijskih sredstava kao bespovratna sredstva registrovanim poljoprivrednim gazdinstvima. I tu vidim zaista najveći doprinos nove pokrajinske vlade, pokrajinskog sekretarijata, kroz konkretne mere direktnih bespovratnih sredstava poljoprivrednih gazdinstva. To su razne mere od eksploatacijalnih bunara, sistema za navodnjavanje, protivgradnih mreža, plastenika. Potom imamo sredstva za opremanje hladnjača, sušara, mini prerađivačke kapacitete u oblasti mesa, mleka, voća, grožđa, povrća. Dakle, jedan čitav set mera gdje smo planirali jednu novu meru koja se tiče start-up programa u visini od 100 miliona dinara, koja će biti usmerena svima onima koji žele da ostanu na selu i koji žele da pokrenu svoju poljoprivrednu proizvodnju. Također, želim da kažem da će biti značajna sredstva opredeljena i za vodoprivredu. Vodoprivreda koja je izuzetno značajna, dakle preko 20.000 km kanalske mreže, i kada je situacija dobra, onda niko ne obraća pažnju na vodoprivredu, međutim čim se pojave prve velike vode, onda smo svi u problemu. Dakle, značajna sredstva će biti usmerena na održavanje vodoprivrednih objekata, i tu moram napomenuti sredstva u visini od oko 1,3 milijarde dinara od Abu Dhabi fonda za razvoj, koja su usmerena na izgradnju regionalnih vodoprivrednih sistema. Dakle, ta sredstva nisu u budžetu, to je dodatnih 1,3 milijarde.